Poštovani gledaoci, ministar odbrane Bosne i Hercegovine Zukan Helez, komandantica NATO štaba Sarajevo, brigadni general Pamela Megaha i general major Laslo Štic potpisali su memorandum o razumijevanju između NATO štaba Sarajevo, EUFOR-a i Ministarstva odbrane Bosne i Hercegovine o radu Centra za obuku za operacije podrške miru oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Od vijesti u emisiji izdvajamo ministar odbrane Bosne i Hercegovine Zukan Helez sa zamjenicima Slavenom Galićem i Aleksandrom Goganovićem i članovima delegacije Ministarstva odbrane Bosne i Hercegovine ugostio je delegaciju komande Vojske Sjedinjenih Američkih Država za Europu i Kancelarije ministra odbrane Sjedinjenih Američkih Država, predvođene brigadnim generalom Chrisom McKinijem i direktorom za evropsku politiku, centralnu i južnu Europu, Altonom Bulandom. Ministar Helez bio je i domaćin informativnog briefinga i okruglog stola za članove asocijacije vojno-diplomatskih predstavnika, akreditovanih u Bosni i Hercegovini. U emisiji govorimo i o rezultatima vojno-civilne saradnje inženjerijskog bataljona Oružanih snaga Bosne i Hercegovine i prošlogodišnjem angažmanu u humanitarnoj misiji pružanja pomoći Republici Sloveniji nakon katastrofalnih poplava. Bili smo i u Centru za osnovnu obuku Oružanih snaga Bosne i Hercegovine u Pazariću, gdje je u toku i osnovna obuka 11. klase budućih oficira naših Oružanih snaga. Istovremeno, centar je organizovao u kasarni Rajlovac osnovnu vojnu obuku za podoficire, rukovaoce materijalnih sredstava i službi. Pratili smo i obuku budućih instruktora za upozoravanje na opasnosti od mina, koju zajednički organizuju EUFOR i Oružane snage Bosne i Hercegovine. O najavljenim i drugim temama opširnije u nastavku 297. emisije TV serijala Naša snaga. Kao što smo rekli u najavi emisije, u kampu Butmir upriličena je ceremonija potpisivanja memoranduma o razumijevanju između NATO štaba Sarajevo, EUFOR-a i Ministarstva odbrane Bosne i Hercegovine o radu Centra za obuku za operacije podrške miru PSOTC Oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Dokument koji se tiče korišćenja određenog vlasništva u kampu Butmir od strane PSOTC-a, kao i podrške radu ovog centra, potpisali su ministar odbrane Bosne i Hercegovine Zukan Helez, komandant EUFOR-a general major Laslo Štic i komandant NATO štaba Sarajevo brigadni general Pamela Megaha. Ovo je bila i prilika da se istakne važnost Centra za obuku za operacije podrške miru PSOTC, kako za Ministarstvo odbrane i Oružane snage Bosne i Hercegovine, tako i za NATO štab Sarajevo, EUFOR i druge subjekte koji sarađuju sa ovim centrom. Ovaj centar funkcioniše od 2003. godine i 2013. je u potpunosti integrisan u Ministarstvo odbrane i Oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Ovaj centar je ogledalo Oružanih snaga i ponos Oružanih snaga. Predstavnici ovog centra nas jako dobro, rekao bih odlično, predstavljaju širom svijeta. Ovdje u ovom centru prošli su obuku i edukaciju predstavnici Oružanih snaga 65 zemalja. Ovaj centar ima certifikacije, 7 certifikacija kurseva od NATO saveza i 4 od Ujedinjenih nacija. Acting as a NATO partnership and regional training center, the center performs individual educational and training of military personnel, police officers and civilians from Bosnia and Herzegovina and other countries in the area of peace support operations, focus collective security operations in order to contribute to the development of Bosnia and Herzegovina Ministry of Defense and Armed Forces capabilities for participation in a NATO, UN and EU-led collective security operations, thus supporting the overall Bosnia-Herzegovina contribution to the international peace and security. The PSOTC is a flagship organization for Bosnia and Herzegovina because it combines the importance of training and education with hospitality, expertise, and professionalism from defense experts across the entire country.
The center and its prestigious staff have provided multinational soldiers, officers, and diplomats with unique access to world-class training for almost 20 years. It was a great honor for me just recently to bestow the NATO Accreditation of Quality for PSOTC, and now today it is yet another privilege to renew NATO's commitment for the center's continued operations and success at Camp Bootmeer. Nastavljajući praksu podmlađivanja vojnog sastava i oružanih snaga Bosne i Hercegovine, u Centru za osnovnu obuku u Pazariću osnovnu vojničku obuku počela je 11. klasa budućih oficira oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Središte za temeljnu obuku ovdje u vojarni Zajim Imamović u Pazariću nastavlja se izvršenje misije prijema u oružane snage iz civilstva u početnom činu časnika kroz obuku kandidata u fazi 1. Obuka je koncipirana tako da traje ukupno 360 nastavnih sati. Polaznici 11. klase budućih oficira Oružanih snaga Bosne i Hercegovine su mladi, fakultetski obrazovani ljudi, koji su se opredijelili za vojni poziv jer u njemu vide sigurniju budućnost i mogućnost napredovanja u vojnoj karijeri. Polaznik sam na osnovnoj oficirskoj obuci faza 1. Moja motivacija zašto da dođem ovdje i da stupim u Oružane snage je jednostavno ta što sam od uvijek u životu htjela da imam neku svrhu, odnosno služim svom narodu i svojoj zemlji. Završio sam IT management u Zagrebu. Prve impresije kad sam došao ovdje su jako dobre, sve ono što sam zapravo i očekivao. Očekivao sam da će biti jednu ruku naporno, ali s druge strane sam jako zadovoljan i osjećam se ispunjeno. Završio sam Mašinski fakultet u Sarajevu, smjer odbrambene tehnologije. Ovdje se trenutno nalazim na osnovnoj oficijskoj obuci, prva faza u Pazariću. U Oružane snage Bosne i Hercegovine prijavio sam se prvenstveno zbog nadogradnje svog znanja u smjeru kojeg sam završio test odbrambenih tehnologija, u nadi i očekivanju da će to ići na viši nivo i da će to, ako Bog da, predstavljati neku moju nadogradnju za dalji napredak i usavršavanje. Završio sam saobraćajni fakultet i kandidat sam na osnovnoj oficirskoj obuci faza 1. U Oružane snage sam se prijavio prije svega što je to jedan human i častan posao i želim da služim svojoj domovini, svome narodu. Oružane snage nam omogućuju napredak u karijeri, sticanje novih znanja. Centar za osnovnu obuku Oružanih snaga Bosne i Hercegovine realizuje osnovnu vojnu obuku za podoficire, rukovaoce materijalnih sredstava i službi. Obuku pohađa 52 kandidata i kandidatkinje, koji su na ovu obuku upućeni po preporukama njihovih komandanata. Ovo govori da se radi o vojnicima koji su dugi niz godina radili u Oružanih snagama Bosne i Hercegovine i ovaj novi modalitet popune koji traje od 2022. godine predstavlja jedan spoj iskustva i zanavljanja kadrova Oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Svi polaznici ove obuke ne kriju zadovoljstvo što su na obuku došli zahvaljujući dosadašnjem radu i angažmanu u Oružanim snagama Bosne i Hercegovine i preporukama njihovih komandanata, koji su njihov rad prepoznali i preporučili ih za obuku. Osim toga, puno im znači da im se završetkom obuke otvaraju vrata za profesionalno unapređenje u Oružanim snagama Bosne i Hercegovine. Pripadnik sam Oružanih snaga već zadnjih 13 godina. Prije svega moram napomenuti da mi je čast i zadovoljstvo što sam pripadnik Oružanih snaga. Drago mi je što je pružena mogućnost meni i mojim kolegama u napredovanju vojnoj službi. Obučavam se za financijsku službu, za materijalno knjigovodstveno računovodstvo, ujedno i blagajnik. U vojsci sam od septembra 2010. znači skoro već 14 godina. Pripadnik sam Oružanih snaga Bosne i Hercegovine od 2018. godine na lokaciji Livno u funkciji vozača. Čast mi je i zadovoljstvo što ću postati dočasnik Oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Što se tiče obuke, obuka protiče vrlo dobro od smještaja, hrane i želio bih pohvaliti naše instruktore što prenose to znanje na nas. I
Inženjerijski bataljon Brigade taktičke podrške Oružanih snaga Bosne i Hercegovine je tokom proteklih godina, angažujući se širom Bosne i Hercegovine na brojnim i raznovrsnim projektima važnim za lokalne zajednice, potvrdio visok stepen osposobljenosti u pružanju pomoći stanovništvu, posebno prilikom velikih elementarnih nepogoda. Na taj način bataljon je dao i daje konkretan doprinos razvoju i unapređenju civilno-vojne saradnje, što je također jedan od zadataka Oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Tako su pripadnici inženjerijskog bataljona obnovili ili izgradili stotine kilometara putne mreže, očistili kilometre riječnih korita i kanala, gradili i vodovodne mreže, a sa pripadnicima EUFOR-a podizali su mostove. Poseban doprinos dali su tokom velikih poplava. Osim toga, bataljon sarađuje sa nadležnim institucijama iz oblasti zaštite i time potvrđuje opredjeljenost da kroz takvu saradnju provjerava i osposobljenost kako samih pripadnika bataljona, tako i pripadnika jedinica sa kojima sarađuje. Osim toga, pripadnici inženjerijskog bataljona koriste svaku priliku da pokažu javnosti sa kojom opremom raspolažu, kao i njihovi partneri sa kojima sarađuju i organizuju zajedničke vježbe. Potvrđuje to i primjeri iz Dervente. Danas sa nama dio svojih opreme i sredstava prikazuju i pripadnici profesionalne vatrogasne jedinice grada Derventa, pripadnici policijske uprave u Derventi i na taj način mi pokazujemo jednu dobru saradnju. U proteklom periodu smo imali i neke zajedničke vježbe i aktivnosti da bi podigli koordinaciju, saradnju prilikom provođenja nekih zadataka i u slučaju elementarnih nepogoda da bi mogli imati dobru koordinaciju i provođenje aktivnosti. Imamo te preventivne aktivnosti tokom cijele godine u našem planu rada. Također smo imali situacije kad su bile te poplave gdje su naši najbliži saradnici baš upravo pripadnici Oružanih snaga Bosne i Hercegovine koji su u kasarnoj Zdravko Čelar u Derventi i uvijek su nam tu prva pomoć, što bi rekli. Tako da evo mogu da pohvalim svaki vid saradnje kako na preventivnom radu, tako i u represivnim mjerama koje moramo sprovoditi u zaštitu naših stanovništva. Kada se govori o rezultatima inženjerijskog bataljona Brigade taktičke podrške Oružanih snaga Bosne i Hercegovine, treba istaći i veliki međunarodni angažman u saniranju posljedica prošlogodišnjih velikih poplava u Republici Sloveniji, za što su, da podsjetimo, pripadnici bataljona primili priznanja i pohvale na svečanim prijemima od ministra odbrane Bosne i Hercegovine Zukana Heleza, ali i slovenskog ministra odbrane Marijana Šareca. Deminerski bataljon Brigade taktičke podrške Oružanih snaga Bosne i Hercegovine postiže izuzetne rezultate u humanitarnom deminiranju širom Bosne i Hercegovine. Pripadnici bataljona su iskusni i dobro obučeni demineri, koji zahvaljujući tim sposobnostima uspijevaju da izvršavaju sve postavljene zadatke. Deminiranje se vrši manuelno, mašinski, ali i uz pomoć prega, koje također predstavljaju važan faktor u procesu deminiranja. Prega je nastala od spoja, to je nešto kao jedno bez drugog da ne može. Mi trenutno u deminerskom bataljonu imamo 10 pasa, to znači 5 timova koji su spremni za rad u minskom polju. Znači, rad pasa je vrlo bitan što se tiče deminiranja za redukovanje sumnjivih miniranih površina. Jedan tim pasa može dnevno da uradi, znači, 1000 kvadrata sumnjive površine, zavisno od metode, nekad u nekim situacijama i više. Da bismo sve to uradili, moraju da se poklope meteorološki uslovi, znači da temperatura zadovoljava, kiša, da nema vlage, odnosno sve kad se poklopi, tad maksimalno možemo da radimo i do 1200 kvadrata. Da bismo dobili jednog deminerskog psa, potrebna je specijalistička obuka koja se, znači, vrši duži period. Mi dobivamo obučene pse koje ide naš vodič, recimo, koji ide na kurs, traje 2 do 3 mjeseca, znači spajanja sa psom koji je već naučen da te stvari radi, odnosno da otkriva eksploziv. Za ta 3 mjeseca dobijemo obučenog vodiča koji, znači, može da radi u minskom polju. To jest, on poslije te obuke treba da položi dnevni test, interni test, mjesečni,
znači gdje radimo dva boksa 10x10, odnosno 4 boksa za mak testiranje. Mak testiranje kad završi, on se smatra spreman za rad u minskom polju. Vodič pasa mora proći propisanu obuku, a za uspjeh brega važna je i dobra saradnja između vodiča i psa. Obostrano povjerenje i razumijevanje daje i prave rezultate. Ja sam bio na kursu u MPA 3 mjeseca i položio da budem vodič psa, da radim u deminerskom bataljonu kao prega sa svojim psom. Ja i ovaj pas smo godinu dana zajedno i onda baš smo se uklopili privržene za mene baš i tako da radimo. Euforova misija u Bosni i Hercegovini, osim očuvanja mira i bezbjednog okruženja, ogleda se i u saradnji sa oružanim snagama Bosne i Hercegovine i zajedničkim aktivnostima koje doprinose opštoj bezbjednosti u zemlji. Jedna od tih važnih zajedničkih aktivnosti je i edukacija budućih instruktora za upozoravanje na opasnosti od mina, jer su još uvijek velike sumnjive površine pod minama. Zato se iz bezbjednosnih i preventivnih razloga i organizuju kursevi za edukacije budućih instruktora. Kurs za instruktore za upozoravanje na opasnosti od mina organizuje znači EUFOR i Oružane snage Bosne i Hercegovine. Kurs se održava u Rajlovcu, imamo 11 polaznika iz 3 organizacije, iz EUFOR-a, Oružane snaga Bosne i Hercegovine i nevladne organizacije MAG. Također želim naglasiti da EUFOR ove aktivnosti upozoravanja na opasnosti od mina sprovodi od 1999. godine. Recimo u prošloj godini smo imali preko 14.000 polaznika, što znači odraslih i djece. Ovaj kurs je jako bitan zato što jedan od zadataka EUFOR-a je također i protuminske akcije u Bosni i Hercegovini i sve što radimo, radimo u saradnji sa Centrom za uklanjanje mina u Bosni i Hercegovini. Naši instruktori su zajedno na terenu, instruktori iz EUFOR-a sa instruktorima iz oružanih snaga, posjećuju škole, ugrožene zajednice, lovce, ribolovce, vatrogasce, palcajce i tako dalje. Pošto znamo da je deminiranje veoma skup i spor proces, trenutna procjena je da u Bosni zaostalo oko 165.000 mina. Naravno, mine su dugoročna opasnost za sve stanovnike Bosne i Hercegovine, tako da naši instruktori podsjećaju i upozoravaju na ove opasnosti koje su i dalje tu. Kako smo već čuli, polaznici kursa dolaze iz različitih organizacija i institucija, ali sa istom željom da novim znanjem i iskustvom doprinesu bezbjednom okruženju u Bosni i Hercegovini. Prijavio sam se na kurs za instruktora upozoravanja opasnosti od mina, prije svega da pomognemo djeci, najugroženijoj skupini, jer itekako postoji danas opasnost od mina. Ja sam aktivan član protuminske akcije u Bosni i Hercegovini, radim trenutno kao oficir za vezu sa lokalnom zajednicom i radim kao napređenju našeg društva i građanja što sigurnije budućnosti i našeg okruženja lokalne zajednice. Zašto sam na ovom kursu? Naravno, prvenstveno radi svog posla, a i također kako sam dio ove obuke, shvatila sam da je ovo veoma bitno i za moj privatni život, a također za moj profesionalni razvoj. Tu učimo naravno opasnostima koje mine, odnosno minska sumnjiva sredstva nose sa sobom, i učimo efektivno komunicirati i pravilno prenositi poruku upozorenja našoj djeci, našoj lokalnoj zajednici, našim kolegama itd. I na taj način mi im pomažemo da oni isto sačuvaju sebe, sačuvaju ostale i tako idemo ka toj sigurnijoj budućnosti. Od ove obuke naravno očekujem da steknem nove vještine, nova znanja, a također savršim već postojeće. Sebe vidim kao neko ko će dalje da nastaje da bude dio ove protuminske akcije u Bosni i Hercegovini, građenje što sigurnije u budućnosti, što boljeg društva, pogotovo za našu djecu, za naše ostale.